sopstvenog rečnog saobraćaja. Istovremeno, na svakom od brodova inženjerijskih izviđača, čije iskrcavanje možete uočiti brodovima kopnene vojske u savlađivanju vodenih puteva. Imate po desnoj strani kamion koji polako ulazi u vode, on će spustiti podlazi. Uporedo sa obukom i radom posade već formirane skele posmatrate završetak formiranja druge 4 pontona iz kojih se sastoji jedan članak. Prevoženje mehanizovanog voda na skeli od 120 kao osnovni način prevoženja. Plovni članak je sastavni deo kompleta pontonskog broda. Remorker RPP M68/88 koji vrši potiskivanje skele